Da li ispravno učiti fatihu? fatihu dovu umrljima? Jer ovdje i e, hođe e, to praktikuju i na nišanu piše El Fatiha. Generalno, onako kako naš narod uči fatihu u svakoj situaciji El Fatiha, El Fatiha, El Fatiha... E, Takav postupak je novotarija. šta je ispravno kada bi čovjek uzeo da prouči Fatihu i kaže Alhamdulillah Rabbil Alamin, prouči tu i kaže nagradu ovog učenja Fatihe ja poklanjam tom Meditu. Inša bizna, bi zna, pošto smo rekli da je ispravno mišljenje da nema smetnji da se prouči da se prouči neki dio od Kur'ana i da se nagrada tog učenja pokloni međi tu, inšala bi ako bi tako insam proučio nešto, od Kur'ana, u ovom slučaju Fatihu i nagrad toga poklonio svome meditu inšala bi to je ispravno. Ali ono što je kod našeg naroda rasprostranjeno, gdje god stanimo, gdje god uh, u toku, znači, dženazije desetine puta, El Fatiha, El Fatiha, El Fatiha, El Fatiha, i ljudi ne znaju ni zašto uče, ni što uče, i tako dalje, Allah najbolje zna, takav postupak je neispravan. <hým>